إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ورسوله أرسله الله بالحق بشيرًا ونذيرًا لينذر من كان حيًا ويحق القول على الكافرين وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد فيا عباد الله سلام زاهولا لقد يوزي شنون الله سبحانه وتعالى najljepši salavat, najljepši selam donosimo na posljednjeg Allahovog poslanika, najodabranijeg roba, našeg uzora i našeg miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, ashaabe, sve vas, vjernike koji slijedite put Rasulullaha do sudnjega dana. Kaže uzvišeni Allah tebareke ve teala, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أو vjernici bojte se Allaha istinskom bogobojaznošću i ne umirite osim kao pravi mu'mini. A zatim, draga, cijenjena i poštovana braćo, od naše vjere Islama jeste i iman, vjerovanje čvrsto u Allaha subhanahu wa ta'ala. I od onoga što znamo o imanu, o vjeri, jeste da se vjera naša i naš iman povećava Allahu subhanahu wa ta'ala i kod nas sa našim ibadetom. A da se naš iman i naša vjera uništava, odnosno smanjuje sa našom nepokornošću uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Ja bih se nadovezao, braćo, na prošlu hutbu kada smo spomenuli riječ Ibn Kajima rahimahullahu ta'ala, koji je rekao tumačeći hadis Allahovog poslanika koji bilježi Imam Ahmed, kada je rekao Resul sallallahu alejhi ve sellem: "Men tareke shay'an lillahi awadahu Allahu khayran min." Ko ostavi nešto radi Allaha, Allah mu to nešto što je ostavio nadoknadi mnogo struko. Bilo da si ostavio grije, ili da si ostavio raspravu, ili da si ostavio nepokornost Allahu, ili da si ostavio sve ono što te vodi da budeš nepokoran svome gospodaru, Allahu subhanahu wa ta'ala. A najbitnije stvari koje je spomenuo Ibn Kajim jesu pet, da ti Allah kaže nadoknadi el unz, da ti nadoknadi ljubav, odnosno zadovoljstvo Allaha te barake ve teala sa tobom, a i ti da budeš zadovoljan sa svojim gospodarom. Da ti nadoknadi mehabbe, ljubav Allaha te barake ve teala prema tebi, i da ti zavoliš svoga gospodara ostavljajući određeni grijeh koji si radio. Da ti nadoknadi Allaha te barake ve teala smirenost u srcu, odnosno da se Allah te bareke ve teala smirio, odnosno te zavolio, i da si ti smiren i ustrajan u vjeri Allaha te bareke ve teala. Da ti nadoknadi snagu od Allahove snage, da ti podari snagu Allahove vjeri, i da ti nadoknadi Allah te bareke ve teala en-nešar, odnosno put, odnosno ustrajnost u Allahovu subhanahu ve teala. Zato vraćujem Ibn Kajim rekao: el insan, čovjek kome Allah da ove osobine od Allaha te bareke ve teala, da mu da zavoli svoga gospodara, a kada zavoliš Allaha i on tebe, Allah ti da da osjetiš tu slast vjere imana. Ako osjeti tu slast ovoga imana, ove vjere, ovaj dunjaluk u njegovim očima postaje nebitan. Sabura emanahu kullu šej,
sve ispred njega na dunjaluku se smanji. Zato je Resul sallallahu alejhi ve sellem rekao, dva rekata sabahskog sunneta su vrijednija od cijelog dunjaluka i svega što je njemu. Zato je Resul sallallahu alejhi ve sellem rekao, sve što je na dunjaluku, od ljudi, od džina, od onoga što Allah tebareke ve teala stvorio, ne vrijedi kod Allaha koliko krilo jedne mušice. Hoće da nam kaže koliko je vrijednost svega ovoga kod Allaha subhanahu wa ta'ala, za čiji mi vijek potrošismo i zdravlje, izgubismo i veze, poremetismo i bratstvo, porobismo. Upućuje nas Allah tebareke ve teala da spoznamo istinski muslast Allaha tebareke ve teala. U suprotnom, braćo, kaže Imam Malik ibn Dinar, inna lillahi ukubatu fil kulubi wal abdan, zaista će vas Allah, kaže, iskušavati sa tegobama u vašim srcima, odnosno u vašem imanu, u vašoj vjeri i u vašim tijelima, abdan, u vašim tijelima sa bolešću, wa dinten fil ma'išeti, i sa tegobom u vašem životu. Tegoba u našem životu, tegoba imenika, tegoba rizika, tegoba svega, da se mučimo. Osahatem fi rizk, i neće vam dati, kaže, beričeta u rizku, u nafaci. Koliko god da imaš imetka, osjetit ćeš da je malo. Koliko god da si skupio, osjetit ćemo da nam treba više. Nećemo osjetiti zadovoljstvo i kraj tim blagodatima koji nam je Allah tebareke ve teala dao. U ovahnel fil ibad, i slabost u ibadetu i slabost u odnosu jedni naspram drugih. Zato je Ibn Rađab, spomenuo sam da ovdje, govori kada je pisao knjigu Al-Hushu'a fi Salah, skrušenost u namazu. I kada je spominjao u vijeku kojem je on živio prije par stotina godina, kaže se tedhulunel mesjidel džamija. Nije mala džamija, nego kaže učite u velike džamije. To su džamije u kojima se klanja obajra namaz. Kaže ovo se teđidune, kaže i nećete naći nikoga, a da je slušen Allahu tebareke ve teala u namazu. Kaže dalje, i vidjet ćeš ljude koji klanjaju namaz, kaže četvoro rekati, pa ga klanjaju tri rekata zajedno sa imamom, a da neće imat niko da opomene, odnosno niko neće biti prisutan u tom namazu. Kaže, i doživjet ćete vrijeme kada će imam klanjati sada nijaciju, a posle namaza neće znaći šta imam učiti. I Allah mi vraćao, ko da smo sve ovo mi danas doživjeli. A nema ni jedan ibadet koji našu prisutnost ili odsutnost sa našim gospodarem oslikava tako jasno kao namaz. Zato Allah tebareke ve teala u namazu nije bez veze rekao da se posle svakog pregibavanja, vraćanja sa sedde na sedu spominju riječi Allahu Ekber, Allah je najveći. Smo li kad razmišljali zbog čega Allah u namazu dao da se ove riječi stalno ponavljaju, svakodnevno, u svakom namazu, i to nekoliko desetina puta da tekne žiči Allahu Ekber. Ovo se vraća u šarijatu, zove tembihatu fi salah, upozoravanje u namazu. I kažu učenjaci da u nijednom ibadetu Allah toliko upozorenja nije dao i nije upozorio ljude kao što je to u namazu. Posle svakog pregibavanja, posle svakog učenja, Allah ti je naredio da kažeš riječi Allahu Ekber, Allah je najveći. Da shvatiš da je Allah iznad tebe, da shvatiš da je Allah najveći. Da shvatiš da ako ne prateš Allahu na sebi sledeći namaz, da si griješan. Allah je najveći. Proučiš Fatihu pa rekneš Allah je najveći. Odeš na ruku, Allah je najveći. Pa se vratiš pa kažeš sami Allahu limen hamd. Rabbena leke hamd. Gospodaru, tebi hvala što si mi olakšao da ti govori da si ti moj gospodar koji je najveći. Kaže ovdje nam gafele. Kaže nam rađe. A onaj ko bude nemaran u svom namazu, to je najveći vrhunost njegove nemarnosti i badati na Allahu. Sve mimo toga, braćo, je manje. Na život kući je slabiji od ovoga namaza koju gledamo. Zato Ibn Rađab kaže lovo džetu fi adi isara. Ako nađete u tom namazu slast, ljepotu, želju za Allahom,
Kaže da je Sare dunija kunuha u ekmedija. Kaže postaće dunjaru ptio i sve ovo što je na njemu. Kema Sare li Abdullah indema kar, kao što je se desilo sa Abdullahom. Abdullah je bio čovjek koji je Resul poslao Kajsiru, vladar Perzije, Rim, ovaj, Rima, koji je Resul sa sebe poslao. Pa je rekao vladaru, leuna tejte ni mulke kullu. Kaže, postaće vama dunjalu kao što je postao njemu. Kaže, kada bi mi dao cijelu tvoju vlast i cijelo tvoje bogatstvo koje si imao u tom vremenu koje je imao, kaže, leuna tejte ni mulke kullu, ma taraktu dini Muhammedi, tarfetaj, ne bi ostavio vjeru i propise Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, koliko je trepta jednog oka. Kaže Ibn Ređab rahimahullahu ta'ala, wahada dalil, kaže, ovo je dokaz njegove vjere, odnosno njegovog zadovoljstva, imana i slasti prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Nije razmišljao da kaže, ostavit ću vjeru ujutro, ostavit ću vjeru na podne, ostavit ću je heftu dana, mjesec dana, od Bajrama do Bajrama, od Ramazana do Ramazana. Ne, kaže, ma taraktu dini Muhammedin tafetaj. Ne bi ostavio vjeru Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam tog tafetaja. Zato što su shvatili istinski šta znači u riječi Allahu, tako je odnosno riječi imana, lezeta, slasti, vjere, Allahu subhanahu wa ta'ala, molim Allah da nam podari braćo. Mjesec Ramazan se bliži, shvatimo riječi Allahu subhanahu wa ta'ala. Kada ima mali Ibrahim Allahu ta'ala, koji ima mali? Ima mali, ima malikijski mesec, čuli ste svi, jel? Ima mali braćo koji je živio u Medini odmah posle Resulullah sala sve generacije koja je dolazila. Koji je naslijedio stup Resulullah gdje je dužno desno na Allahom sanih sa sve, gdje je sedio. Ima mali koji kaže nikad hadis Resulullah nije spomenuo se i okupo. Nije imalo vode u Medini braćo. Bilo teško braćo, ali ima mali koji imao vodu jer je čuo za hadisa Allahom poslanika. Kaže, kad bi ga god neko pitao, odnosno šerio hadis Rasulullah, a bio je hatim, bio je učenjak u fikhu ima mali, kako da se skupu svi učenjaci u to vremenu, ima mali bi pobjedio svojim znanjem koji imao od Allahu tebareke ve. Pa je sedeo, pored stube, i kada bi ga pitali hadisu, to ljudstvo bi okupo bi se, opro bi se, pa bi došao da govori o Allahu poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem. O riječi Rasulullah. Zamislite ovaj imam koji je prozvan imam Darul Hidžre. Kaže, imam kuće Hidžre Resulullah sa sebe. Poslanik došao u Galahu, u Medinu, grada Allahov poslanika sa sebe. Kaže, imam mali, karima Allah, kaže, kullama eđu fi qalbi qaswa. Kad bi god osjetio u svom srcu, nema. Nema braću kod osjeti, nema kod Allah. Kaže, a ti Muhammed ibn Munkeder. Došao bi kod jednog zahiba alima koji se zvao Muhammed ibn Munkeder, koji je dan i noć provodio Allahu pokoru. Kaže, pa bi došao kod njega, fe ne zrtu i nejim, pa bi ga pogledao lice. Kaže, fe tajidu e jame, pa bi, kaže, uzeo, kaže, ima da me drži dan. Kaže, imam rađer, kaže, ovo je, kaže, posljedica njegove čistoće, njegove srce ima mali. Ko mi, na primjer, da dođemo, vrati na dumu, da dođemo na ders, na predavanje, da čuješ nešto da Allah vjeri da te drži nedelju dana i ja dane da ne propustiš i badete i pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala. Zato ja molim Allah braćo, svima nam je potreban savjet. Ova džuma je savjet. Da pomognemo jednim drugima, da se posavjetujemo u Allahovoj vjeri, jer kažu oni koji se savjetuju i oni koji se pomažu na dobro, kaže, to su znakovi njihove dobrote, odnosno njihovog uspjeha na dunjalu. Oni koji se ne pomažu na dobro, koji govore ružno među drugima i koji grobom i prepričavaju razno razne stvari, to su znakovi njihove propasti na dunjalu. Ja molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nam ova džamija bude tijesna, da sve namaze na džumu, molim Allaha subhanahu wa ta'ala da budemo od onih koji pomažu jednim drugima, koji savjetuju jednim drugima dobro obraćaju zla i posljedna naša dobro jeste, hvala Allah, gospodaru svi svijetu. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يدعو لك جميعا في صلاة القمة ابن قيس النخعي. القمة ابن قيس النخعي برضو يدعو لك في سكومينو تريلي.
svojim drugim. Pa je rekao, imšu bina, ne zdadu imana. Idite, kaže, sa nama, povećat će nam se naš iman. Budimo, kaže, zajedno, povećat će nam se naša vjera u Allah. Idimo jedni pored drugih, jedni za drugi, kaže, povećat će se naša vjera u Allah. Idimo na predavanje, na dersove, na halke Kur'ana, povećat će se naša vjera ka Allahu. Alkam ibn Kajs je bio učenjak fatih, odnosno bavio se fikhom, propisima Allahove, te barake ve ta'ala vjere. Pa je govorio, dokaz života i živoga srca kod muslimana vjernika jeste da otvori Kur'an, da prouči Allahovu knjigu, da uči hadise Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem i da uči propise Allahove subhanahu wa ta'ala vjere, odnosno da čita knjige iz fika, da poznaje propise. A dokazi, kaže, mrtvila, odnosno mrtvog srca, jeste da nam je teško da otvorimo Allahov govor, da otvorimo hadis i da učimo propise Allahove subhanahu wa ta'ala vjere. Jer kaže dalje, svaki, kaže on, koji ne spozna propise Allahove vjere, braćo, šerijat, fik, propisi Allahove vjere, jesu precizno određene stvari koji se tiču od tvog rođenja, od tvog začeća do tvoje smrti. Propisi svih propisa, detaljno opisani u sunetu, praksu, knjigama islamskih učenjaka. Ovi propisi, braćo, kako islamski učenjaci se bavili, proučavali fika do te vjere da bi raspolovili koliko je blaka u propisima da određu da li je stvar halal ili haram, da li je dozvoljena ili je zabranjena. Kaže, ove stvari ti povećavaju tvoje vjeru Allah. Ko spozna, braću, propise Allahove vjere, ko uči Allahove vjeru i ko se trudi da uči Allahove vjeru, spoznat će veličinu svoga, odnosno šerijata koji je Allah spoznao. Ko spozna veličinu šerijata ove vjere, spozna i veličinu svoga Allaha. Sve što se nalazi, braću, u našem životu, što nam treba o sreće, što nam treba na dunjalu i na ahiretu, nalazi se u propisima Allahove vjere. Čak neđuljudski naši odnosi, svi su spomenuti, znači nema nijednog da je izostavljeno. Od tvog začeća, do tvog rođenja, tvog života, do tvoje smrti i posle smrti, kom si ostavio kuću, šta je naslijedilo dijete, šta je naslijedila žena, šta je naslijedila čerka, šta je naslijedio brat, šta je naslijedio ovaj, sve je Allah potanko tu spomenuo. Zato je Resul sallallahu alejhi ve sellem rekao, men yuridu Allahu bihi khayran yufaqihuhu fi din, Allah kome hoće dobro na dunjaluku, da mu da razumije propise Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru, da razumije vjeru. A onaj ko spozna i nauči Allahu vjeru, azama še'nu Allahi fi kalbi, vrijednost njegovog gospodara Allaha povećava se u njegovom srcu. I zato nećeš naći učenog čovjeka da ohalali kamatu, da ohalali da kaže hijab nije potreban, da kaže može ovo, može ovo. Već se čovjek boji Allaha i onaj ko spozna vjeru, kome Allah hoće dobro, poduči ga propisima njegove vjere. Koga Allah poduči propisima, braćo, vjere, ko spozna šerijat, a da tešeru Allahi fi kalbi, povećat će se njegova samosvijest, odnosno vjera Allah subhanahu wa ta'ala u njegovom srcu. Ja molim Allah da nam poveća vjeru u Allaha, da shvatimo da mjesec namaza dolazi, da shvatimo da je namaz obavezan, da su ibadeti obavezni, da je bratstvo obavezno, da smo ko braća obavezni da pomažemo jedni druge, da savjetujemo jedni druge na dobro, da sitne stvari zanemarujemo, da idemo naprijed kao džemat sa kojim je Allah subhanahu wa ta'ala zadovoljan. Posle braću ove džume, ako bude išala, bit će redovna servija u džami za održavanje ove Allahove kvalike od tada kuće. I možda više nije ni potrebno o tome govoriti koliko je bitno održavati Allahove subhanahu wa ta'ala kuće. Ali ono, braću, što je najbitnije, jeste da polako budimo svijesti da se džamija nijedna, braću, ne održava sebijom. Da se Allahove kuće ne održavaju sadakom, nego da se Allahove kuće održavaju najljepšim imetkom kojeg ima. Najljepšim imetkom. Zato poslanik se Allahu alejhi ve sellem kaže, mi smo primorani nekad da pravimo sebi, da bi imali grijanje, da bi imali toplu vodu, da bi imali čiste peškire, da bi imali vodu koju pijemo, da bi plaćali ženu koja radi.
radi čovjeka koji loži, nekad je čovjek primoran. Ali Allahove kuće, za njih, kažu islamski učenjaci, nije dozvoljeno davati nekad zekat, zbog čega? Zato što se dodaje siromasima onima kojima je potrebno. Allahovim kućama se daje od najljepšeg imetka kojeg ima kuće. Zato da Allah hoće da da i da nam olakša, da se vrati ono što je bilo nekad, da se daju članarine za džamiju, za Allahovu kuću i da budeš ponosan sa tim što si od onih koji imaju prilike da udijelu za Allahovu kuću. A ne da čekamo da će pjesmu po zjerniju i da čekamo da će se neko smilovati i doći i reći evo ovo za Allahovu kuću. Da osjetiš da je to tvoja kuća. Da ova kuća koju nam je Allah tebarakatala dao na emanet, braćo, da su ovo naše kuće. Koje treba da gledamo, da čuvamo, da čistimo, da ostavimo i za sebe ljepše nego svoje kuće. Jer je ovo Allahova kuća, nije naša kuća. Ovu kuću, braćo, i ove kuće u Sjenici, niko neće podnijeti sa sobom grob. Ovo su kuće koje ostavljamo onima koji su iza nas. I ove kuće mi nikada čujemo. Innama ya'muru masajid Allahi kaže Allah tabaraka wa ta'ala, Allahove kuće čuvaju i održavaju oni koji Allah vjeruju u sudnji dan. I na kraju spominje Asa ulaika in yakunu min al-muhtadin, nadaju se da su to oni koji su upućeni. Pored svega, braćo, onoga što radimo na dunjaluku, obaveza nam je da čuvamo naše kuće koje nam je Allah povjerio, odnosno Allahove kuće. Jer onaj kaže koji čuva Allahovu kuću, u jednom hadisu se spominje, ne znam koliko je vjerodostojan, ali onaj kaže koji otkloni trun, odnosno trunke na tepu iz Allahove kuće, Allah će mu nadoknaditi to hurio na sudnjem danu. Koliko je bitno da kad uđeš u hramu da očistiš vejce za sebe, da očistiš tamo gdje staviš cipele. Kaže, ko otkloni trun, je džami Allahove kuće, Allah mu to nadoknaditi na sudnjem. Imamo mi tu svijest o Allahove kuće, ne volim da imamo. Imali ima Allah da nam podar da čuvamo Allahove kuće, ne odvraćujemo, sve Allahove kuće. Gdje su god potrebne da se pomognu u ime Allaha i da mi budemo ti koji grade i uspiju gradi džamije Allahove kuće. Svaku braću seždu koju neko od vas klanja ovdje, ti mora da shvatiš da imaš nagradu od te seđe. Jer nema boljeg djela za nas, za naše živote i posle naše smrti od džamije Allahove kuće. Zato ja molim Allaha da nam podari da budemo od onih kojima se Allah smilovao, da čuvaju Allahove kuće, da čiste Allahove kuće i da održavaju Allahove kuće i posljednja naša doba. Jeste, hvala Allahu gospodaru svih svjetova, danas je dan prijetka salavata na Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Riječi na Allahu te sebe rama ben zara, rama sebe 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 rama seb